Javni izvršitelji za sistem koji radi za sve. Javni izvršitelji su lica kojima je država prenela javna ovlašćenja koja omogućavaju efikasniju naplatu potraživanja. U njihovoj nadležnosti je da sprovode sudske odluke u svim izvršnim postupcima osim malog broja gdje je zakonom određeno da izvršenje sprovodi sud. Efikasno sprovođenje naplate potraživanja je put ka sistemu koji radi za sve. Građane, privredne subjekte i državu. Odgovor je odgovornost.